Deo javnosti smatra da bi ponovna koaliciona saradnja uoči predstojećih izbora između pokreta Dveri i Dosta je bilo bila veoma moguća i da ne bi predstavljala iznenađenje za mnoge na političkoj sceni. Spekulacije među opozicijom da bi se to moglo zaista i dogoditi učestale su nakon što su lideri Dosta je bilo i Dveri, Saša Radulović i Boško Obradović, gotovo sinhronizovano nastupili na sastanku opozicionih partija i predstavnika vlasti u dijalogu o poboljšanju izbornih uslova organizovanom u Skupštini Srbije, kojem je prisustvovao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Zamolili smo lidera pokreta Dveri da prokomentariše ove navode. Pre svega treba reći da nakon prestanka postojanja Saveza za Srbiju kao velike opozicione grupacije, evo već gotovo godinu dana Srpski pokret Dveri ide samostalnim putem i u ovom trenutku nismo deo nikakvog opozicionog saveza, ali smo otvoreni za razgovor sa drugim kolegama iz opozicije koji je najbolji način da izađemo na sljedeće izbore. Ja mislim da tu postoje dva načina. Jedan je da se napravi jedinstvena zajednička lista kompletne opozicije sa jednim zajedničkim predsjedničkim kandidatom, a druga opcija je kao prošle godine u Crnoj Gori da idemo u nekoliko opozicionih kolona koje se međusobno neće napadati, koje će sarađivati i koje će u ukupnom zbiru pobediti vlast. Dakle, mi u ovom trenutku stojimo potpuno na raspolaganju za jedan razgovor na tu temu, vodimo našu samostalnu politiku, predstavljamo naš program, predstavljamo naše kadrove i u tom smislu mislim da ako to bude izbor pao na to da se ide u više opozicijnih kolona, da onda treba napraviti jednu patriotsku, suverenističku opozicijnu kolonu koja bi stavila na prvo mesto Kosovo i Metohiju, zatim porodicu, ekonomski i ekološki patriotizam, dakle podršku domaćoj privredi, poljoprivredi i zaštitu životne sredine i ono što smo mi nazvali promenom sistema, odnosno željom da konačno ovde ne bude samo smena vlasti, jer ovde su se vlasti menjale, ali sistem ostaje isti, već da ovoga puta sa smenom vlasti promenimo i ovaj kompletan korumpirani sistem koji postoji više od 30 godina. U tom smislu spremni smo za razgovore s ostalim kolegama, pa i sa pokretom Dosta je bilo. Iako u ovom trenutku pokret Dveri nije deo ni jednog opozicionog saveza, lider Dveri Boško Obradović smatra da je potrebno da se opozicija dogovori o sinhronizovanom nastupu na predstojećim izborima, jer prema njegovim rečima niko ne može sam da pobedi vlast. To bi podrazumevalo dogovor o međusobnom nenapadanju kao i kampanju za povećanje izlaznosti i motivisanje apstinenata da glasaju, kao i zajednički poziv biračima da svoje poverenje pruže nekoj opozicionoj izbornoj listi prema svom ličnom, ideološkom i drugom izboru. Njegov predlog obuhvata i saradnju opozicije na biračkim mestima kao način za sprečavanje izborne krađe. Obradović je naglasio da treba napraviti jednu patriotsku, suverenističku, opozicionu kolonu koja bi stavila na prvo mesto Kosovo i Metohiju, zatim porodicu, ekonomski i ekološki patriotizam.